U susret Svetom Savi naziv je tradicionalnog koncerta koji su učenici niže muzičke škole Stevan Hristić u Brusu održali povodom predstojeće školske slave. U programu su nastupili učenici sa klavirskog i odseka harmonika, a izvedena su poznata dela umetničke muzike. Svoje muzičko umeće pokazali su i učenici odseka tradicionalni instrumenti, među kojima su najrasprostranjeniji frulaši. Profesor harmonike Predrag Vukojičić zadovoljan je nastupom učenika, a pripremljeni repertoar rezultat je kontinuiranog rada učenika i profesora. Nastupilo je oko 20 solo tačaka, to su učenici sa odseka harmonike, klavira i tradicionalnog sviranja frule. Koncert je protekao u najboljem redu, učenici su lepo svirali, ovo je za njih jedan veliki nastup, nastupaju na takmičenjima i trebaju da pokažu svoje umeće na kako vladaju na instrumentu. Šta su sve imali gledalci večeras da čuju? Čuli su klasične kompozicije, znači to su kompozitori Zoran Rakić, onda Černi koji komponuje etide, onda komade, vesele kompozicije, virtuoznog karaktera. Imali smo raznih kompozicija, tako smo čuli isto i tradicionalnu muziku na odseku frule. Možete i da spomenete sve vaše kolege? To su Dejan Ristić, Marija Deljanin, Aleksa Petrović, Vesna Pešić, nastavnica solfeđa i Dragoljub Grković, nastavnik frule. Zahvaljujemo se bruskoj publici što nas podržava u ovome. O iskustvu javnih nastupa i utiscima sa koncerta govore i sami učesnici. Ja sam Nikola Bošković, za ovaj koncert spremao me je Dejan Ristić, svirao sam etidu broj 2, imao sam malo tremu, nisam očekivao da će da dođu baš ovolika publika. Zovem se Nikola Živković, za ovaj koncert me je spremao nastavnik Dejan Ristić, svirao sam varijacije od Mozarta. Koliko dugo sviraš harmoniku? Sad već 2 godine. Ja sam Uroš Kostić i svirao sam Etirlu 9 od Zorana Rakića. Za ovaj koncert me pripremao nastavnik Dejan Ristić. Dobro je bilo i zadovoljan sam, ali malo sam imao tremu, ali prošlo me kada sam izašao na binu. Koncert u Bruskom centru za kulturu deo je priprema učenika škole Stevan Hristić za nastupajuća takmičenja, sa kojih se bruski učenici tradicionalno vraćaju sa brojnim nagradama.